Dobroveče, počinje drugi dnevnik Gledamo vesti dana koje su obeležile petak 22. septembar. Albin Kurti u pratnji ministra kulture, omladine i sporta otputovao u Švajcarsku. Aleksandar Vučić saopštio da je na prijemu kod predsjednika Sjedinjenih Država Josefa Bajdena potvrđena privrženost daljem unapređenju bilateralnih odnosa dve zemlje. U Bošnjačkoj Mahali sinoć odjeknula eksplozija, ručne bombe na kuće funkcionera Srpske liste u Ranilugu. Druga po redu olimpijada zdravlja, sporta i kulture trećeg doba održana u Gračanici. Premijer Albin Kurti je u pratnji ministra kulture, omladine i sporta Hajrule Čekua otputovao u Švajcarsku. Tokom dana će se sresti sa predsjednikom Švajcarske Alanom Bersetom. U Bernu će premijer imati sastanak sa albanskim kandidatima na ovogodišnjim federalnim izborima u Švajcarskoj. Švajcarska je drugi najveći direktni investitor na Kosovu. Samo za period od 2022. do 2025. izdvojilo je oko 86 miliona švajcarskih franaka za Kosovo, posebno u oblastima demokratskog upravljanja i mira, održivog ekonomskog razvoja i klimatskih promjena, vode i zdravlja. Kurti je juče primio u oproštenu posetu ambasadora Švajcarske na Kosovu, Tomasa Kolija. Predsjednica Vjosa Osmani, koja boravi u Njujorku, gde se održava 78. zasedanje Skupštine Ujedinjenih nacija, održala je sastanak sa zamenikom savjetnika za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Država, Johnom Fajnerom. Ona je tom prilikom rekla da je u vremenu kada je bezbednost na Zapadnom Balkanu i širom evropskog kontinenta ugrožena, uloga Sjedinjenih Država ključna za održavanje mira i bezbednosti. Osmani je naglasila da, uprkos aktuelnim političkim i bezbednostnim dešavanjima u regionu, Kosovo ostaje posvećeno miru, dijalogu i partnerstvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da je na zvaničnom prijemu kod predsjednika Sjedinjenih Država Josefa Bajdena potvrđena privrženost daljem unapređenju bilateralnih odnosa dveju zemalja. Vučić je na Instagramu objavio fotografiju sa zvaničnog prijema koji je organizovao američki predsjednik na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Na zvaničnom prijemu kod predsjednika Bajdena potvrdili smo privrženost daljem unapređenju naših odnosa, naveo Vučić na Instagramu. Ministarka spoljnih poslova Donika Gervala odbacila je sve izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u govoru pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, gde je optužio Zapad da je priznanjem Kosova brutalno prekršio povelju Ujedinjenih nacija i rezoluciju 1244. Gervala je pozvala međunarodnu zajednicu, posebno Evropsku uniju i Sjedinjene Države, da osude Vučićev govor i da podsjeti na obaveze koje je preuzeo uz saglasnost izraženu u Briselu i Ohridu. Američki izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar izjavio da je pismo koje je premijer Albin Kurti uputio američkom državnom sekretaru Antoniju Blinkenu, u kome kaže da evropski posrednici Josep Borelj i Miroslav Lajčak rade sa Rusijom protiv Kosova, potpuno pogrešno, piše Pavlović Today. On je izrazio uverenje da sporazum u Ohridu zapravo više koristi Kosovu nego Srbiji, ističući da je zahtevniji prema Srbiji nego prema Kosovu. Povodom zajednice opština sa srpskom većinom, Escobar je rekao da Kosovo treba da je uspostavi u okviru primjene Ohridskog sporazuma i da je njeno uspostavljanje proces, što ne znači da Srbija za to vreme neće biti u obavezi da ispunjava svoje obaveze. Portparol Evropske unije Peter Stano rekao je da Evropska unija pomno prati situaciju na Kosovu i da je zabrinuta jer nema napretka u deeskalaciji na severu Kosova. Stano je na konferenciji za medije naveo da je Evropska unija u kontaktu sa nadležnim organima u pokušaju da shvati u potpunosti razvoj događaja i ukoliko bude neophodno mogla da primereno reaguje. On je istakao da je Evropska unija jasno iznala svoj stav u izjavi svih 27 članica. Moja izjava se neće puno razlikovati od ranije. Evropska unija izbliza prati situaciju i zabrinuti smo jer nema jasne deeskalacije na terenu i posmatramo dalji razvoj događaja, poručio je Stano.
Eksplozija ručne bombe dogodila se sinoć oko 22 časa i 40 minuta u Bošnjačkoj mahali u Severnoj Mitrovici. Zamenik direktora Kosovske policije za Sever, Vetone Šani, rekao je za RTK Live da se sumnja da je eksploziju izazvala ručna bomba. Po izlasku na lice mesta sumnja se da se radi o eksploziji ručne bombe M-75, rekao je Šani. Ministar unutrašnjih poslova Kosova Đelja Sveća tvrdi da je ručna bomba koja je sinoć bačena u Bošnjačkoj mahali u Severnoj Mitrovici znak revolta kriminalnih grupa zbog hapšenja trojice Srba osumnjičenih za ratne zločine, a da su inspiracija, podrška i nalog za ovo krivično delo potekli od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Zločini počinjeni tokom rata na Kosovu biće gonjeni do kraja, a bacanje vojnih ručnih bombi od strane kriminalnih grupa ne može da ugrozi pravdu, napisao je Svećlja na Facebooku. Na izjavu ministra Svećlje reagovala je Srpska lista u saopštenju navedeno da se represija režima Aljbina Kurtija nakon pregovora u Briselu, koji, kako se navodi, nisu uspeli njegovom krivicom, kao i zahteva generalnog sekretara NATO-a da se delovanje specijalnih jedinica na severu Kosova koordiniše sa KFOR-om, pojačava svakog dana. Koristimo priliku da javno osudimo ponašanje Svećlje, kojim se dodatno eskalira situacija, ali i ovaj događaj koji je posljedica zapaljive retorike režima u Prištini, koji je svojim javnim izjavama i delovanjem ugrozio međuetničke odnose na Kosovu, dodaju iz Srpske liste. Tri ručne bombe, od kojih jedna nije eksplodirala, bačene su tokom noći na kuće predstavnika i rukovodilaca Srpske liste u Raniluku i selu Glogovce, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za Kosovo. Preciziraju i da osim materijalne štete na kućama, povređenih nema, kako je saopšteno. Prva eksplozivna naprava je bačena noćas oko 2 sata i 30 minuta i to u dvorište kuće SR u Ranilugu, inače direktora tamošnje predškolske ustanove. Gotovo istovremeno, kako tvrde, eksplozivna naprava je bačena i na porodičnu kuću i garažu VA u selu Glogovce, inače zamenika gradonačelnika Raniluka. Također, tokom noći, dodaju, meta je bila i kuća ZR u Raniluku, inače direktora tamošnjeg centra za socijalni rad, ali eksplozivna naprava, tu kako tvrde, nije eksplodirala. Reč je o zastrašivanju kako bi ih naterali da napuste svoje ognjišta, sve sa ciljem etničkog čišćenja Srba koje Kurti kontinuirano sprovodi, dodaju iz ove kancelarije. Ambasada Sjedinjenih Država na Kosovu Jeffrey Hovenier osudio je bacanje eksplozivnih naprava na Kosovu i pozvao nadležne institucije da sprovedu istragu i privedu pravdi počinioce. Duboko sam zaprepašćen čitanjem izveštaja o eksplozivnim napravama korišćenim u više delova Kosova. Osuđujemo ove akte nasilja i pozivamo nadležne da sprovedu detaljnu istragu i privedu počinioce pravdi, napisao je američki ambasador Hovenier. Dragiši Milenkoviću iz Kišnice, optuženom za navodne ratne zločine, sudija za prethodni postupak u Prištini produžio je pritvor za još 2 meseca, potvrdila je njegov branilac, advokatica Jovana Filipović, i najavila žalbu odbrane na produženje pritvora. Milenković je od 21. juna u pritvoru i od tada nije saslušan ni jedan svedok. Pritvor mu je produžen za još 2 meseca kako bi se preduzele istražne radnje. Insistiramo da se u što kraćem roku saslušaju svedoci tužilaštva kako bi se istraga okončala u što pre, rekla je Filipovićeva. U Prištini je usvojena žalba Telekoma na rešenje o zabrani rada te kompanije na Kosovu, odnosno o brisanju firme MTS iz registra preduzeća Saznaj Tanjug. Generalni direktor Telekoma Srbija Vladimir Lučić rekao je Tanjugu 30. augusta da je Telekom Srbije u Prištini podneo žalbu na rešenje o zabrani rada na Kosovu i da očekuje pozitivan odgovor. Ministarstvo privrede otvorilo je treći po redu javni poziv za subvencionisanje energetski efikasnih uređaja za grejanje kuće i stanovanja. Poziv će biti otvoren do 22. novembra tekuće godine, a svi zainteresovani se mogu prijaviti na platformi i-Kosova. Ministarka ekonomije Artane Rizvanoli je na konferenciji za novinare govorila o trećem pozivu subvencija za štedljive uređaje za grejanje.
Rizvanoli očekuje da će direktnu korist od ove pomoći vlade imati 20.000 građana. Ove godine po prvi put ulažemo rekordnu cifru od 30 miliona evra u stambeni sektor, odnosno građane, porodice. To je najveći iznos do sada uložen u energetsku efikasnost na Kosovu, zahvaljujući finansijskoj pomoći Evropske unije u okviru hitnog paketa za energiju od 75 miliona evra. To je najveća vrednost po glavi stanovnika u regionu koju je Kosovo dobilo od ovog paketa. Ministarka Rizvanoli je izjavila da se za 35 dana konkursa prijavilo 3750 građana, što, kako kaže, pokazuje veliko interesovanje građana za ulaganje u efikasne uređaje. U nastavku ovih mera danas subvencionišemo treći poziv kojim se subvencionišu ulaganja u efikasnu opremu za grejanje kao što su toplotne pumpe, klima uređaji, visokoefikasni inverter klima uređaji, kotlovi i individualne peći na biomasu kao što su drva i pelet. Poziv za subvencije za efikasnu opremu za grejanje bit će otvoren na platformi e-Kosova. Vrednost subvencije je 30% vrednosti investicije, odnosno do 2000 evra. Rok za prijavu je do 22. novembra 2023. godine. Pratite dnevnik. Obeležava se dan bez automobila u okviru Evropske nedelje mobilnosti, a mnogi gradovi su tim povodom za saobraćaj zatvorili glavne ulice u centru grada kako bi skrenuli pažnju javnosti na alternativne načine prevoza. Tema ovogodišnje Evropske nedelje mobilnosti je ušteda energije, a slogan "Krećimo se kvalitetnije, štedimo energiju" usmjerena je na mogućnosti uštede goriva i energiju uopšte, i to kroz motivaciju građana da koriste aktivne vidove kretanja, promociju obnovljivih vidova energije u mobilnosti i zagovaranje što manje upotrebe automobila. Svetski dan bez automobila ustanovljen je u nameri da korisnici istih razmisle o zdravlju i zaštiti životne sredine, da motiviše predstavnike institucija, građanskih inicijativa i udruženja da pažnju javnosti usmere ka alternativnim prevoznim sredstvima koja bi osigurala zdraviju svakodnevicu. Time su se vodile lokalne vlasti Prištine, koje su odlučile da jednu od ulica zatvore za vozila u periodu od 10 do 15 sati. Cilj današnje akcije je da promovišemo alternativni prevoz koji je bez zagađivanja vazduha, bez motornih vozila koje zagađaju Prištinu. Mi to ne razmišljamo, ali plaćamo preko različitih bolesti. To već znamo, znači moramo da drugačije mislimo. Mi imamo minimalnu infrastrukturu. Znači svaki put kad izađu sa biciklom ili trotinetom, to je opasno. Na teritoriji opštine Gračanica nije bilo organizovanih aktivnosti povodom Svetskog dana bez automobila. Petkom, kada je i pijačni dan u ovom mestu, naročito su velike gužve u saobraćaju. Zato meštani poručuju da se posao u lokalu može završiti bez korišćenja automobila. Neki posao ko treba u Gračanicu, prošetajte da prođe. Ne automobil nad 100 metra, neće da dođe do kafića 500 metra, uključi, upali ovo. I sve zavisi od svesti samog vozača. Ja to volim, eto, ako je dalja relacija do Prištine, Kosovo polje, Uroševac, idi kolima u redu. Ali moda je to, neće niko da ide pešice. Da oni ljudi koji idu na kratke relacije automobila možda bi mogli da to promene biciklom, na primjer. Jednom dobrom vožnjem bicikla od sat vremena, ako možda završi posao, svakako smanjio bi zagađenje vazduha, sačuvali bi sebi zdravlje, ali mislim da bi moglo da se smanji uz dobru organizaciju. Tako da svakako ko može i koje mogućnosti bi trebao da se bavi sportom, da vozi bicikl, da šeta, da automobil ipak ostane po strani. Uprkos pogodnostima i komforu koji automobili pružaju, oni itekako utiču i na zagađenje vazduha, ukazuje i saobraćajni inženjer Petar Subotić. On je u jutarnjem programu RTK2 govorio i o električnim automobilima,
kao jednom od alternativnih prevoznih sredstava koje će se više koristiti u budućnosti. Svetski stručnjaci smatraju da je to prelazno rešenje, a da će budućnost automobila biti vodonik kao gorivo koje ne emituje uopšte izduvne gasove, znači 0% izduvnih gasova, međutim još ima problema vezano za skladištenje vodonika u automobilu i zbog toga je elektrovozilo kao prelazno rešenje. Elektrovozila sa jedne strane crpe elektroenergiju koja je proizvedena prljavo, na primjer u termocentralama, a kad bi imali na primjer solarni način proizvodnje energije, to bi bilo opravdano. Nemački inženjer automobila Karl Benz je svetu prvi benzinski pokretni automobil predstavio 1886. godine. Međutim, kola su u globalnu upotrebu ušla tek tokom 20. veka. Danas se smatra da je preko milijardu motornih vozila na putevima širom sveta, što u značajnoj meri utiče na zagađenje životne sredine. Humanitarni rad ansambla Fenički biser iz Beograda ogleda se u redovnim dobrotvornim akcijama organizovanim sa ciljem da pomognu Srbima na Kosovu. Za otvaranje isturenog odeljenja muzičke škole Stevan Mokranjac u Štrpcu donirali su violinu, gitaru, harmoniku i električni klavir. Direktor muzičke škole Stevan Mokranjac iz Gračanice Andrija Jović ističe da već duže vreme postoji zainteresovanost učenika iz Štrpca za pohađanje muzičke škole. Došli smo na ideju s pomoć prijatelja da eto omogućimo da deca i u ovom kraju Kosova i Metohije, znači, imaju prilike da se muzički obrazuju, i potrudili smo se da to pokrenemo. Kažem, opet zahvaljujući prijateljima smo ansamblu Fenički biser iz Beograda prikupili sredstava i omogućili da se nabave instrumenti za ovo odeljenje. To je uzrast od 8-9 godina, uzrast dece koji se upisuju u osnovnu muzičku školu. Tako da ima izuzetaka, znači desi da deca nekad i godinu dana ranije ili kasnije krenu, ali to je onaj pravi uzrast, jer sa završetkom osnovne muzičke škole završe i osnovnu školu, tako da imaju onda mogućnosti da upišu i srednju muzičku školu i dalje se školuju muzički ili na bilo kom drugom fakultetu. Student muzičke umetnosti Miloš Radonoćević iz Štrpca navodi da će ovo puno značiti svima onima koji žele da se muzički obrazuju, a koji zbog nedostatka muzičke škole u Štrpcu nisu bili u mogućnosti do sada. Zahtev kolega iz muzičke škole Gračanice, Stevan Mokranjac, pomoći đacima i učenicima ovde u Štrpcu da se otvori istureno odeljenje. Student sam Fakulteta muzičke umetnosti u Kosovskoj Mitrovici i pomoći ću učenicima ovde, odavde iz Štrpca, da se muzički obrazuju i da kasnije nastave dalje školovanje, srednja škola, fakultet. Ansamblu Fenički biseri u poseti Štrpcu pridružila se i volonterska humanitarna organizacija iz Sremske Mitrovice. Pa u nas od već 10 godina mi smo prisutni ovde na prostoru Kosova i Metohije, direktno u Kosovskom Pomoravlju, a u poslednjih par godina i u centralnom Kosovu. Naša ciljna grupa su većinom deca. Ovo je prvi put da smo paralelno sa Feničkim biserima, oni su danas pomogli ovu zajednicu srpsku ovde, ali da želim i ja da dođem ponovo ovde, pa makar i kroz ovakav vid, da i mi skupimo neke muzičke instrumente ili da nađemo opet neki modul ili neki način da s našom decom u Sremu pomognem i ovu decu ovde u Štrpcu. Fenički biseri su pokretači različitih humanitarnih akcija i imaju veliku podršku manastira Fenek, a vode se sloganom "Na dar smo dobili, na dar i darujemo", jer daruju muziku i pesmu publici i na taj način pozivaju sve ljude dobre volje da pomažu onima kojima je pomoć na Kosovu potrebna. Muzika.
A na platou ispred Centra za kulturu Sava Dečanac večeras u Leposaviću biće održan koncert legendarnog rock sastava U Grupa. Koncert U Grupe počeće u 21 sat. Takođe, kao predgrupe, sa početkom od 19 časova, nastupa Škart iz Kamenice i Džeba iz Raške. Druga po redu olimpijada zdravlja, sporta i kulture trećeg doba održana je u Gračanici. Ekipe su se nadmetale u fudbalu, košarci, brzom hodanju, štafeti, pikadu i šahu. A u okviru olimpijade organizovana je izložba domaće radinosti kao i likovna kolonija. Na drugoj po redu olimpijadi zdravlja, sporta i kulture trećeg doba u Gračanici okupilo se više od 200 penzionera iz svih krajeva Kosova. Tokom olimpijade penzioneri su se nadmetali u šest različitih disciplina, a kako su istakli, druženje je bilo u prvom planu. Ovo ti je nešto izmišljeno, da se skupe penzioneri okolina i cijelo Kosovo možda ima i Srbije, ne znam, nisam upoznat, ali ovo je vrlo lepo. Mnogo znači ovo za penzionere, druženje, sport i tako. Ja sam i prošle godine bila sa suprugom ovde i meni se jako sviđa što ovakve stvari se dešavaju na ovo mesto i ovde. Šteta, ja mislim da treba da se to, ne bude samo ovo, nego da se mi združimo i sa penzionerima iz Srbije, da putujemo zajedno, da se više upoznamo. Za nas ovde mnogo ima značenja da se družimo, malo da osjetimo neko zadovoljstvo, da imamo slobodu kao penzioneri. Predsjednik Udruženja penzionera treće doba iz Gračanice Vesko Stojković zahvalio se svim učesnicima olimpijade, naglasivši da su ovakve manifestacije od izuzetnog značaja za promociju zdravlja i pružaju primjer kako penzioneri mogu ostati aktivni i u trećoj životnoj dobi. Osnovni cilj i zadatak ove manifestacije jeste da jača i da daje podstrek penzionerima i pripadnicima trećeg doba da još organizovaniji budu kada je društveni standard u pitanju, da se među sobom upoznajemo, da širimo međusobnu saradnju i naravno prenosimo jedni drugima sopstvena iskustva. U okviru olimpijade organizovana je izložba domaće radinosti, kao i likovna kolonija, a najboljim ekipama su dodeljene i nagrade. Tradicionalna sportska manifestacija Cross RTS, 33. po redu, održana je danas u Laptim selu uz učešće osnovaca i srednjoškolaca. Na znak za start, brzim koracima deca su se nadmetala u trčanju, a prvi kroz cilj su prošli oni najuporniji. Jako sam srećen što sam po svoje prvo mesto i jako sam se pripremao za to. Ja sam stao i pripremio sam se. I onda kad je sudija rekao 3-4 šag, ja sam krenuo i trčao sam. Slao sam da će da budem drugo mesto, zato što moja drugarica je brzo od mene, nisam se nadala. Na terenu nekadašnjeg stadiona Polet u Lapljem selu trčali su đaci od 1. do 8. razreda osnovne škole Miladin Mitić, zatim učenici škola smeštenih u srednjoškolskom centru. Manifestaciji su se pridružili i učenici srednje elektrotehničke škole u Sušici. Hteli smo da to bude malo masovnije i malo svečanije ovde na stadionu FK Polet. Kao i svake godine, ovo je tradicionalni kros RTS-a, medijska kuća koja je organizuje u svim školama u Srbiji. Eto i mi smo danas ovde kako bi naši učenici uzeli učešće. Učesnici su svi osnovci i srednjoškolci. Ovde su četiri srednje škole i jedna osnovna škola. Cilj je da se druže, da se međusobno podržavaju i naravno da osvoje nagradu. Organizatori i nastavno osoblje se slažu da je cilj trke druženje i zabava dece, ali da deca pokažu spremnost jer nije retkost da ovakve manifestacije pokažu i nove šampione. Bitno je da se deca pre svega druže i da se obeleži ovaj datum i ovaj dan. Volonteri Crvenog krsta i služba hitne pomoći od samog starta bili su zaduženi za svaki vid pružanja prve pomoći učesnicima trke. Kao i uvek i danas smo izašli u susret organizovanju krosa. Danas je sve proteklo uredno, imali smo sitnih povreda koje je moja ekipa uspešno sanirala.
Kao i svake godine, organizatori su za pobednike obezbedili oficijalnu diplomu Krosa RTS-a kao i medalje. Na Kosovu 23. septembra u većini mesta pretežno sunčano i natprosečno toplo. Na oblačenje sa kišom pljuskovi i grmljavina i pad temperature očekuje se u večernjim satima. Vetar slab do umeren jugozapadni posle podne i uveče je u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 16 stepeni, a najviša dnevna od 29 stepeni do 33 stepena. U nedelju oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno su moguće i vremenske nepogode sa gradom. Početkom naredne nedelje postepena stabilizacija vremena. Promenljivo oblačno i uglavnom suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima. U Prištini uglavnom sunčano i toplo vreme. Vetar slab do umeren. Najniža temperatura 14 stepeni, najviša dnevna do 33. podeljka Celzijusove skale. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala na pažnji i prijatno veče.